Ja prije svega poselamio pozdrave, zaželio dobrodošlicu našim predstavnicima federalnog parlamenta koji će odlučivati ovim pitanjima na čelu sa predsjednikom federalnog parlamenta gospodinom Mušićem. Zahvalio se uvodničarima. Ovo je vrlo važna tema za građane, za općine i mislim da je sad pravo vrijeme da se priča o njih. Mene je neodoljivo podsjeća na zakon o zaštiti i dobrobiti životinja koji mi donesemo, pa onda se svi uhvatimo za glavu šta smo donijeli. Evo mi hoćemo prije toga malo da neke stvari upozorimo. Ja ću samo jednu stvar ovdje podcrtat koja mislim da je značajna u zemlji kao što je Bosna i Hercegovina, sa ovakvim pravnim sistemom, sa labavim političkim uređenjem, od izuzetnog značaja je to da vlasništvo, imovinu, koje je važno za svakog čovjeka, koje je važno za svaku firmu, stranog investitora, vode sudovi. Jer u njih imamo više povjerenja nego što imamo bilo koji organ države na bilo kojem nivou. Mislim da smo sigurniji kada postoji gruntovnica, što je sistem koji je uspostavila Austrija i Njemačka, koja 100 godina već provodi tu evidenciju. Ja neću imati toliko povjerenja kad te poslove budu radila neka ministarstva, bilo koja ministarstva da su u pitanju. Sa usvajanjem ovih zakona, sa ovom reformom, sigurno ćemo napraviti puno problema, a mi to najbolje znamo na nivou lokalne zajednice. Znamo šta nam je donio zakon o stvarnim pravima. Prošle godine smo imali planirano 4 miliona od izdavanja zemljišta, nismo uspjeli izdati ni milimetra tog zemljišta zato što je zakon predvidio potpuno jedan set procedura, stavio van snage 12 zakona, trebao ih uskladiti, a nije uskladio. I vrlo je značajno da naši parlamentarci, a i javnost, znaju šta je suština ovog zakona. Ja se zbog toga zahvaljujem uvodničarima, a mogao bih možda postaviti pitanje zašto se toliko insistira na ovim odredbama koje su suprotne sa Europskom poveljom o lokalnoj samoupravi, suprotne sa članom 8 zakona o principima lokalne samouprave. Šta je cilj zakona? Ja mogu da ga nazrijem otprilike, pošto znam ko rukovodi cijelim tim poslom i znam da iza toga mogu da postoje i politički interesi, ali bih volio da pokušamo razjasniti zašto se toliko insistira na podizanju nadležnosti sa efikasnih opština na najneefikasnije kantone i manje efikasnu federaciju. Mi svi znamo da su nam kantoni u svemu problem i umjesto da idemo u tendenciju njihovog ukidanja, mi idemo u tendenciju pravljenja novih nadležnosti tim kantonima. Šta u stvari stoji? Ja ne mogu da razumijem. Evo, kao načelnik koji radi i pokušava da radi u interesu građana, u interesu procesa razvoja, šta je cilj zakona koji će nas u tome ometati? Ja ne mogu da razumijem ko ima interes toliko. Je li to zašto federalni parlament radi? Ja nisam siguran. Jusuf je govorio o tome da je to dio reforme prelaza iz jednog društveno-političkog sistema u drugi. Da li je tome prethodila potrebna analiza? Zašto kvariti ono što već imamo na neki način u koliko tolikom redu? Ja ovo što znam kao načelnik općine, da sve što možemo završiti u okviru općine se završava veoma brzo, a da sve kad čim dođemo u kontakt sa ministarstvom, evo, Ministarstvo obrazovanja 2 godine nemamo ministra nikako, imamo vladu godinu dana u tehničkom mandatu, imamo ove pre... i uvijek će nam biti tako, a barem na nivou lokalnih zajednica stvari idu brže, načelnice biraju direktno, zna se uvijek ko je odgovoran. Zašto idemo naopako? Umjesto da idemo principom supsidijarnosti, u Europskoj povelji lokalnoj samoupravi je rečeno da sve ono što mogu da rade lokalne zajednice ne treba prenositi na veće, čak treba ići kontra, bliže građanima, mi idemo naopako.